Predsjedniče, pa evo više od 12,5 milijuna građana u Europskoj uniji živi izvan svoje matične države, dakle u drugoj državi članici. I to je naravno plod slobode kretanja, međutim ta sloboda isto može biti i ograničena prevelikom, preskupom, prekompliciranom administracijom. Nerijetko države članice traže od građana da prilože certificirane prijevode službenih dokumenata i naravno to sve poskupljuje i ne samo za građane nego i za poslovnu zajednicu njihovo poslovanje. Prema Europskoj komisiji gotovo 100 000 dokumenata godišnje je potrebno certificirati upravo zbog takvih zahtjeva država članica. Zato podržavam ovo izvješće i prijedlog Komisije da se ukine praksa traženja certificiranih prijevoda. Mislim da je to dobro i za naše građane i naravno za naša poduzeća i konkurentnost naše ekonomije. Hvala vam. Domnule președinte, doamnă comisar, libera circulație a persoanelor, principiul fundamental al Uniunii, permite cetățenilor europeni să